je specijalno za Damira sa Igmana, pogledajte lijepo. I Raju. Za Damara. Agda od limuna, Damara. Specijalna pjesma, jel? Specijalno za Damira i njegovu obitelj. Ko kaže da Bosne nema? Ima i bit će. I bit će. Eto, nek se čuje i na Ublehava. I Gurabije. Za Damira Gurabije. Sad ćemo sa Alem, moramo u Tulubi ostati. Ima Bosne i u Australiji i bit će.